Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore. Imamo u ponudi tri nova hibrida, to su PT279CL, PT264 i PX131 polupatuljasti hibrid. Pored toga što su ovi hibridi visoko prinosni, oni su i veoma otporni na poleganje i pucanje mahuna. Nova novina jeste nova tehnologija u tretmanu semena koja se zove Lumigen. Lumigen obuhvata biostimulansni fugicid. Biostimulans je tu da pomogne uljanoj repici da brže klija i niče. Dodatno ćemo imati i tretman semena sa lumiposom. Lumiposa je sistemični insekticid, što znači da štiti uljanu repicu kako od zemljišnih, tako i od nadzemnih štetočina. Uljana repica koja je tretirana sa lumiposom, slobodno se može reći da je u toku cele jeseni zaštićena, odnosno sve do stadijuma mirovanja.